Gradonačelnik Brčkog distrikta Zijad Nišić obišao je danas sa šefom odjeljenja za zdravstvo i ostale usluge Asmirom Mojanovićem službu hitne pomoći u Brčanskom domu zdravlja, a potom i dežurnu hirušku ambulantu u opštoj bolnici Brčko. Nešto kasnije gradonačelnik je obišao i dežurne policijske službenike u zgradi policije da bi razgovarao sa njima o uslovima rada u novom prostoru. Kako su istakli, željeli su da se uvjere kako funkcionišu službe koje i za vrijeme državnih praznika budno dežuraju radi zdravlja i bezbjednosti svih građana Brčkog distrikta i svih drugih ljudi koji su trenutno na ovim prostorima. Bolest ne poznaje kalendar praznika niti neradne dane. U zdravstvenom sektoru radi o kontinuitetu da pruže kvalitetnu, pravodobnu i efikasnu medicinsku pomoć. Dakle, zdravstveni radnici bdiju nad zdravljem naših građana. Uslovi rada u hitnoj službi i u bolnicu zadovoljavajući. U hitnoj službi je stigao i ultrazvučni aparat koji će tu dijagnostiku učiniti još pristupačnijom. Postavlja se dijagnoze, što kaže, na licu mjesta. U sljedećoj nedjelji dolaze i dva vozila hitne pomoći koja su praktično dvije mini ambulante, tako da zdravstveni radnici imaju uslove, ali i nedavno završeni štrajk zdravstvenih radnika urodio je, da kažem, dobrim dogovorom gdje su oni situirani u više platne razrede i taj materijalni, ali društveni status je značajno poboljšan. Ono što ja ispred vlade mogu reći jeste to da je potpisan ugovor za izvođenje radova na rekonstrukciji hirurgije, da je završen projekat za rekonstrukciju pedijatrije, da je u toku postupak nabavke aparata magnetne rezonance i mnogo drugih nabavki koji se odnose na poboljšanje materijalno-tehničkih uslova u bolnici. Tako da u narednom periodu ćemo nastojati da iskoristimo sve naše kadrovske tehničke kapacitete, ljudske kapacitete i da pokušamo vratiti rejting brčanskom zdravstvu kojemu je i prije pripadao i što to i zaslužuje konačnici. Policija je isto kao i zdravstveni sektor, rade u kontinuitetu, dakle ne postoje praznici, nose jednu visoku odgovornost zaštite bezbjednosti u Brčkom distriktu, suzbijanju narušavanja javnog reda i mira, probleme u saobraćaju, tako da radnici u tom sektoru zaista rade jedan vrhunski posao i postoji jedna kletica da je dobar policajac koji ima hladnu glavu, vruće srce i čiste prste, a upravo tako i ja razmišljam o našim policijskim radnicima.